Zatim, odjeća. Valja se odjenuti. Allah dželle veala je svemoćni. U vatri, ali imaju odjeću. Šta misliš kakva je odjeća? Allah je svemoćni i može da da sve. Da onaj koji je u vatri i prži se, gori, da ima odjeću. Međutim, kakva će biti odjeća stanovnika džehennema? Kaže uzvišeni Allah: "Fellezine keferu kutijat lahum sijabum minar." Onima koji ne budu vjerovali, njima će kutijat lahum. Njima će biti skrojena sijabun, odjeća minar, od vatri. Biće im skrojena odjeća od vatri. Na drugom mjestu kaže uzvišeni Allah, ovo je bilo u suri Hajj, kaže: "Watara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad." I vidjet ćeš nevjernike kako su povezani u lance. "Sarabiluhum min qatran." Njihova odjeća biće od katrana. Katran u vatri. Šta znači? "Sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar." Njihova odjeća biće od vatre, a lica će prekrivati, obavijati vatra. Postelja na kojoj će ležati i pokrivači s kojima će se pokrivati je od vatre. Kaže uzvišeni Allah: "Lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin." U jahannamu će im ležaji biti od vatre i pokrivači bit će im od vatre. Tako ćemo mi, kaže uzvišeni Allah, neđzi. Tako ćemo mi nagraditi nevjernike. Tako ćemo mi nagraditi nevjernike. Oni su s nama ismijavali. Naše dobro nisu prihvatili. Mi sve stvorili radi dobra ljudi. Sve stvorili i slali i objavljivali i slali ljude koji su pojašnjavali. Nisu htjeli prihvatiti. Ismijavali se s nama, psovali nas, vrijeđali, omalovažavali, nipodaštavali, drugi je obožavali. Nisam tražio od njih, kako će uzvišeni Allah reći na ahiretu, nisam tražio od vas mnogo. Sada tako uzvišeni Allah kaže: mi ćemo tako nagraditi nevjernike. Zatim kaže: "Lahum min fawqihim dhulal minan nar wa min tahtihim dhulal." Iznad njih će biti tmine vatre i ispod njih tmine vatre. Nema gdje da se pobjegne. Iznad njih vatra, ispod njih vatra, na njima vatra i u njima vatra. Od onoga što jedu i od onoga što piju. Neki od njih u džehennemu biće, doći trenutak kad će biti oni koji nisu povezani u lance, da se negdje vode. Gdje da se vode? Da im se malo olakša, da se odvedu na neko drugo mjesto, nema olakšanja. Zato će oni od samog početka, od samog starta, slijedeći svog vođu, kako su ga slijedili na dunjalku, slijedeći svoga vođu prilikom ubacivanja u džehennem, prizivati propast. I Allah im kaže: nemojte jednu propast danas. Danas sve propasti dozivu, prizivajte. Kada budu povezani da se odvedu negdje drugo, nema negdje drugo da im se olakša. Može samo da se odvedu u neku veću patnju. Nema olakšanja. Nema prestanka kazne, patnje, niti ima umanjivanja. Već samo dakle iz jedne u drugu veću. Kaže uzvišeni Allah: "Fezuku felen nezidekum illa azaba." Kušajte. I nećemo vam povećati osim kaznu. Samo ćemo vam povećavati kaznu jednu na drugu. Kaže se, kako kaže uzvišeni Allah u suri Al-Ahzab, da će se i okretati u vatri. Kako se na dunjaluku nešto okreće? Da će se okretati u vatri. Pa će im ispasti vilice, ispašće, dakle, iz usta im sve. Kaže uzvišeni Allah: "Jevme tuqallabu vujuhuhum finnar." Kada se njihova lica budu okretala u vatri. Kada se budu oni okretali u vatri. Često lice, budući da je, dakle, najplemenitije i o njemu treba najviše voditi računa i ono je prvo koje se treba usmjeriti ka Allahu,
Često, dakle, spominje se lice, ali ima značenje i cijeloga tijela. Pa kada se budu okretali u vatri, govorit će يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَ اللَّهَ وَأَطَعْنَ الرَّسُولَ, govorit će kamo sreće da smo se pokoravali Allahu i da smo se pokoravali poslaniku. تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ وَهُمْ فِيهَا كَالِهُمْ, kada im vatra bude pržila lica, dok se budu okretali, ispašće im, dakle, iz usta, ispašće im zubi. Kalihun jeste, dakle, oni kojima iznutrica, dakle, iz usta ispada. Kažu pojedini učenjaci da će određenoj skupini džehennemlija pospadati koža sa cijelog tijela, Allah da sačuva, i zakačit se za pete. Pa će ići džehennemom i vući kožu za sobom. Ovome možemo da čitamo i čitamo kuranske ajete. Uzmimo, a takvih je 86 mekanskih sura. 86 mekanskih sura. Koliko je sura u Kur'anu? 114 manje 86 je? Ko brzo računa? 28. Kako ćeš da zapamtiš mekanski i medinski? Sura Al-Bekara ima koliko ajeta? 286. Prva dva broja 28 su medinske, a druga dva broja 86 su mekanske. Da lahko zapamtiš. 86 je mekanski sura. Čitaj mekanske sure. Mekanske sure obavezno govore o džehennemu. Ako hoćeš da se što detaljnije upozna sa džehennemom, a trebamo, zato kažu učenjaci, ako hoćeš da jačaš svoj iman, čitaj zadnjih pet džuzeva. A posebno džuz amme. Zadnjih pet džuzeva, malte ne. Rijetko koja sura unutar pet džuzeva je medinska. Uglavnom, dakle, su mekanski. Pa obavezno mekanske sure govore o džehennemu, govore o džennetu, govore o drugim detaljima na sudnjem danu. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala kaže da je rekao vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam, na sudnjem danu bit će doveden čovjek koji je najviše uživao na dunjaluku, a bit će od stanovnika vatre. Na sudnji dan, dok se još bude sudilo, bit će doveden onaj koji je uživao najviše na dunjaluku. Nije bilo uživanja da ga on nije uživao. Pa će još, dok se bude sudilo, biti uveden kratko u džehennem, a kasnije će naslijediti džehennem, potpuno, dakle, ući u džehennem. Biće malo uveden i nakon toga izveden i doveden na mjesto suđenja. Pa će biti upitan, si uživao? Koliko si uživao na dunjalku? Sve će zaboraviti. Samo, dakle, zbog onog jednog trenutka u kojem će biti uveden u džehennem. Sve će zaboraviti. A kamoli, dakle, da boravi duže od tog jednog trenutka sa ovakvom hranom, ovakvim pićem, ovakvom odjećom, ovakvom posteljom, ovakvim prekrivačima i mnogo čim drugim. Zato, dakle, za ovo se treba pripremati. Enes radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao jednom od stanovnika vatre, džehennem li, reći će se na sudnjem danu, šta misliš kada bi imao sve što je na zemlji? Da li bi se time odkupio od vatre? Kada bi imao vlasti, zemlju i sve što je na njoj, da li bi se odkupio? Kaže da. Pa će uzvišeni Allah reći, od tebe nisam tražio toliko. Jesam tražio da podijeliš sav svoj imetak? Sam tražio da letiš po cijeloj zemlji, da skupljaš i da dijeliš radi mene? Nisam tražio. Reće uzvišeni Allah, od tebe sam tražio daleko manje. Od tebe sam tražio da samo mene obožavaš i nikoga drugoga. Od tebe sam tražio da samo mene obožavaš, priznaš mene za jednog jedinog Boga koji je dostojno obožavanja i svojim srcem i svojim jezikom i svojim djelima. Nisam tražio ništa više.